Saradnja osnovne škole Pale i Sarajevske osnovne škole Mehmedalija Mak Dizdar traje već treću godinu i sadnja drveta prijateljstva u dvorištima ovih škola je samo jedan u nizu projekata koji promovišu suživot i njeguju različitosti. Naveli su direktori osnovne škole Pale Aleksandar Rajić i direktor osnovne škole Mehmedalija Mak Dizdar Samira Nukić. Danas smo ovdje na završnoj aktivnosti projekta koji je podržala Slovačka ambasada Slovakaid, razvijanje multietničke saradnje između djece u Bosni i Hercegovini, jedna trodnevna aktivnost koju je podržala ambasada Slovačke, gdje smo zajedno sa djecom učestvovali u niz radionica, zabilježili jedno divno i fantastično putovanje u Konjic, posjetili Boračko jezero, gdje su djeca učestvovala u različitim radionicama i sportskim aktivnostima. I naime, ono što svakako želim da pohvalim jeste saradnja između osnovne škole Pale i osnovne škole Mehmedalije Mak Dizdar, koja traje već evo treću godinu i ovo je samo jedan u nizu projekata. Saradnja sa osnovnom školom Pale već traje treću godinu i danas simbolično smo također i u dvorištu naše škole posadili drvo prijateljstva. Kolega Aleksandar je rekao nešto o našem prethodnom projektu i vjerovatno i o našoj saradnji evo već treću godinu. Zašto drvo prijateljstva? Pa drvo prijateljstva da zapravo bude kruna i simbol našeg prijateljstva, da naše drvo prijateljstva ima jake korijenje i da ima jako stablo i divno lišće, bogato, to je zapravo naša različitost i bogatstva naše različitosti. To je simbol našeg projekta i naših svih budućih projekata. Konzul u ambasadi Slovačke u Bosni i Hercegovini, Patrik Turošik, istakao je važnost ovakvih i sličnih projekata koji se provode u Bosni i Hercegovini. What I want to say is that this project is really... Vrlo nam je bilo bitno da ostvarimo ovu kolaboraciju među dvije osnovne škole iz dva entiteta, da dokažemo da taj suživot kako postoji kod nas, da su djeca spremna da se druže, bez obzira iz koje lokalne zajednice dolaze, i to je ono najbitnije, da su oni druže, da provode vrijeme zajedno, i to je nekako u čemu smo uspjeli. Saradnja osnovnih škola Pale i Mehmedalija Mak Dizdar iz Sarajeva i sadnja drveta prijateljstva ima posebnu simboliku jer se dešava u vrijeme obilježavanja nedjelje djeteta, istakao je načelnik opštine Pale Boško Jugović. Da posadimo ovo drvo ovdje u parku pored osnovne škole Pale, koje simbolizuje prije svega saradnju tih škola, a saradnja se zasniva i prije svega na pomoći Slovačke ambasade, i koristim priliku da se zahvalim slovačkom konzulu koji je ovdje prisutan, kao i ambasadoru, na pomoći koju su oni pružili u toku realizacije ovog projekta. Cilj je da se djeca prije svega druže, da putuju, da obilaze, da upoznaju različitosti između određenih sredina i nacije, ali prije svega da se edukuju. I ono što osnovna škola Pale dobro radi, a to je edukacija osnovaca, i mislimo da smo tu kao lokalna zajednica ispunili određene zadatke da im pružimo najbolje moguće uslove kroz fizičku opremljenost škole, kroz ovaj park koji je napravljen i kroz sve druge uslove koje nastavno osoblje osnovne škole Pale provodi. Još jednom zahvalno Slovačkoj ambasadi, osoblju osnovne škole Mehmedalija Mak Dizdar iz Sarajeva i naravno osnovnoj školi Pale koja je uspješno realizovala ovaj projekat, ali se provlači još jedna druga činjenica, to je da samo neće stati na ovome, nego da ćemo kroz krupnije projekte koje su i prije svega usmjerene na infrastrukturi u sklopu osnovne škole Pale, da ćemo nastaviti tu saradnju. Direktor osnovne škole Pale Aleksandar Rajić najavio je da je u planu i projekat koji će podržati ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini.